Beloruski graničari oborili su ukrajinski udarni dron. Incident se dogodio u Gomeljskoj oblasti. Dron se kretao sa ukrajinske teritorije ka Belorusiji, a graničari su upotrijebili standardno oružje protiv letelice, usled čega je došlo do eksplozije drona, navodi se u saopštenju. Ističe se da će povodom tog incidenta biti preduzete dalje mere u okviru krivičnog zakonika, prenose mediji.